Kao što nije zanimanje muškarca da može odgojiti, da može odgojiti generacije. Ne može muškarca odgojiti generacije. To je nemoguće. On može učestvovati u kreiranju odgoja te generacije, može biti saučesnik, sve u redu. Ali da on bude glavna, znači, komponenta i ona osobina oko koje se vrti odgoj generacije, to je nemoguće. Jer je uzvišeni Allah dao ženi ono što nije dao muškarcu u tom pogledu. Naročito kad su djeca mala. Jer malom djetetu ne treba razum, nego mu treba šta? Emocije. Toga muškarac nema. To je u muškarca uvijek na rezervi. Emocije uvijek na rezervi kod muškarca. Allahu dragi, jeli, ne kažem da nema iznimki. Ali u principu toga kod muškaraca nema. Malo dijete ne treba razum i pamet. Pamet i razum treba nakon tamo. Jeli. Ima ih punoljetni, jel tako, napuni punoljetstvo, pa nema. Isto ponaša se kod dijete malo. Tako da je žena tako odgaja generaciju. Pa je uzvišen, jel, zvišen, svakome je povjerio ono što može raditi i što odgovara njegovoj prirodi. I kada se to pobrka, šta onda bude? Bosna i Hercegovina. Evropa. Dunjavuk. Tako. Pobrkali se kriteriji. Znači, danas žene rade, iziđe radi žena. Ima troje djece, zaradi 800 maraka, 600 maraka da za čuvanje djece i brigu. Znači, treba djete doći ujutru, pa ga uzeti, pa ga ući u školu, pa jedno vrati, pa drugo, pa desno, pa... 600 maraka daje za čuvanje djece i ona radi za 200 maraka. I onda kaže, djeca ne vole majke, djeca se... Zašto su djeca udaljene u Evropu od majke? Pa zbog toga. Upravo, što ga odgaja, ona teta u vrtići, on zna teto, ne zna majku. On majku zna kao na kakav tu faktor, tu je u kući, je nešto, ali on nema osjećaja ljubavi prema toj majici. Zato što mu nisi ti pružila ono što je uzvišeni Allah propisao da mu pružiš. Od dojenja pa nadalje. Nisi mu dala. I kako očekuješ onda nakon toga za uzra da to dijete voli i nekakvu ljubav da ti iskazuje ili nakon toga da te posjećuje, ne može dan proći, da ne navrati prvo majici pa onda ide ženi djeci. Koliko ima ljudi koji su odgojeni negdje u selu? Odgojeni negdje u selu. Odgojila je, ne znam, Fatima i Mujo. Prihvatili dijete i odgojili ga. Majka je bila tu negdje, vrtila se, dođe, ništa. On nakon toga, majka je kod njega ko bilo koja druga žena sa ulice. Jer ljudska duša voli dobročinstvo. Ha. I zato možeš ljude porobiti svojim dobročinstvom prema njima, i ova srca možeš porobiti, to je ono što je uradio naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Svojim dobročinstvom porobio je mušička srca koja su nakon toga nisu imala ništa drugo nego kažu Muhammede, jeste tako i ne može biti drugačije nikako, muslimani smo i prihvatamo islam. Ako to majka ne da svome djetetu, znači, odmah si s te strane, si, znači, odgoj je poremećen. A kad se odgoj generacije poremeti, i onda šta rade nakon toga, onda, kažu, pogledajte da djeca puno koštaju. Treba djeti, žena je nužno da mora raditi, jer ne može živjeti sama ako radiš. I onda žena radi, ali kaže, ja imam porod. Ja svu platu što zaradim moram dati za djete, za čuvanje, za odgoj. E onda, šta je rješenje? Neću imati djece. E kad neš imati djece, ne možeš biti sam u kući. Onda ćeš imati kuće. Kada možeš sjeti cuku. E tako ti cuku došao u kući. To je put i način. Kako je cuku završio? Pa lako. Zamisli ženu i muškarca, dođe s posla, jedno i drugo i sjede, gledaju televizor. Pa ispuca se i televizor više. Isti dan se sve ponavlja. I novine se pregledaju. Najveće sjediš sam jedno u drugo gledaju. I onda šta do... Onda imaju kuće. Ja sam skoro vraćao, ne znam odakle, sam vraćao avionom. Ja ušao avion, kaže mi ona stojardesa, kaže, možete li molim vas sjesti naprijed, kaže, ima jedna žena, ona je sa djetetom da sjedne pozada, rako mogu, da ne slušam šta je razlog, nije bitno, rako mogu, nije problem. Ja sam sjeo, pored mene čovjek sjedi stari, ispod njegove nogu ima torbu. I vidimo, torba se vrti. Kad on ju malo otvori, kad kuće, u torbu. Kaže mi ovo stojardesa, pa rekao, nisam rekao kazali zbog čega ona nije htjela sjediti ovdje. Znači, ona otišla odatle, s tog mjesta, je tako naprijed u avionu, ljepše je sjediti ako pozadje, ali tako. Niste mi kazali zašto ona otišla s ovoga mjesta. Trebali ste mi kazali, znači da ima čovjek koji ima kuće, ja se ne bi zamijenio za mjesto. Kaže, ona, kaže, zar vi ne volite, kaže, kuće. Rekao, ne volim organski, rekao, nikako, ne mogu smisliti ni jednog. Kaže, ovo je opće, ne rekao, opće, nikako vidjeti kuće svojim očima. Jer znam šta je kuće i pas nigdje nije spomenut, u pozitivnom kontekstu, osim Allahu dragi, onaj lovački pas koji je poučen za lov i tako dalje. Pa on od 70 godina života je naučio da ima kuće sa sobom. I on ne može bez kuće tamo. I zato i moraju dozvoliti i u avione da ulaze sa kućićima.
ne mogu im to spriječiti. To je, znači, to je život ljudi, a onaj koji ima djecu kući, koji ima, koji god sobu otvoriš, po troje, četvero sjede, ovaj, tako. To je islamski, znači, način, da se čovjek ne boji, uzvišeni Allah u majčinoj utrobi njemu upiše rizik, šta će imati. Valah, da imaš jedno, ako Allah opisao da će biti gladno, bit će gladno. Da imaš petero, bit će kako uzvišeni Allah. Da svakom u majčinoj utrobi je zapisan njegov rizik. I ne možemo ga niko na zemlji uzeti, ni ljudi, ni živi kada bi se sastavili. Pa je, znači, bitno da žena dobije mjesto koje joj pripada i da zna svoje mjesto. No, dosta žena ne zna ona šta njoj pripada. Ne zna svoje mjesto, šta je ona u društvu i šta je ona u porodici. I kad to sazna, Allah je počastio velikim dobrom. Treba to da primijeni i nema sumnje da se sačuvati sebe i svoju porodicu.